Nakon što je iz Evrope stigao izvještaj, a u njemu da je Crna Gora zbog kašnjenja administracije propustila priliku da iskoristi preko 40 miliona eura za Jadransko-Jonski koridor i 400 hiljada za rekonstrukciju Karaule Božaj, iz vlade za našu televiziju kažu da je to nije njihova krivica, već naslijeđen problem. Generalno Crna Gora i vlada imamo manjak kapaciteta, ljudskih kapaciteta, tačnije manjak znanja, jednostavno dođete u tu situaciju da ne možete da isporučite taj rezultat koji se očekuje od vas. Da li je to dobro? Naravno da nije. I nažalost što nakon svih tih nekih dešavanja loših gdje se u kontinuitetu vraćaju sredstva koja mogu da se iskoriste, dosta je tih i bespovratnih sredstava, nažalost zbog neodgovornosti ministara i institucija u prethodnom periodu, ta se sredstva vraćaju i ne iskorištavaju se na najbolji način. Nije skoro 42 miliona eura jedini novac koji je Crna Gora greškom nadležnih izgubila, tvrdi građanski aktivista Aleksandar Drgićević. Decenijama, kaže, nismo uspjeli da izgradimo administraciju koja može da iznese predpristupne pregovore. Ne pričamo tu samo od ovih 40 miliona o Jadransko-Jonskoj magistrali. Mi imamo mnogo mikro i malih projekata, 500 hiljada, milion, dva ili tri, to su samo novci koji se izgube. A da je šteta velika, znaju i u vladi. Mislim da u narednom periodu trebamo da izađemo iz sfere populizma, iz sfere toga da očekujemo da će neko da vodi takve projekte, da prima, ne znam, 700-800 eura, to moramo da zaboravimo te stvari. Ili ćemo imati kvalitetne ljude koji će znati da vode sve te procese, jer to su vrlo kompleksne stvari, vrlo kompleksni procesi i mi moramo da nađemo ljude koje ćemo i da platimo, koji će da isporuče određene rezultate. A da bi se isporučili rezultati, treba će nam mnogo više znanja i otvorenosti, smatra Dragićević. Treba da tražimo savjete iz Evropske unije, treba da otvorimo kancelarije za saradnje sa građanima, kako bi ti projekti, konkretno za poljoprivredu, obrazovanje, inovacije i nauku, bili lakši i razumljiviji za pristupanje. Znači, to nije prekomplikovano, ali to moramo uraditi da iskoristimo besplatan novac. Da za ovoliki izgubljen novac neko mora da odgovara, mišljenja je novinar Radio Televizije Crne Gore Marko Vešović. Mislim da ako niko za ovo ne bude odgovarao, da se generalno crnogorskoj javnosti šalje jedna veoma loša poruka. Očigledno greške koje se prave bivaju nekažnjene i da nema neke atmosfere odgovornosti i osjećaja da se zaista svoj posao u administraciji mora raditi na najbolji mogući način. Ukoliko ne dođe do korjenitih promjena, saglasni su naši sagovornici, Crna Gora će nastaviti da gubi novac koji bi joj u budućnosti bio od velikog značaja.